Ne možemo da se ne dotaknemo ni Trbevića, Bjelašnice. Prošle sedmice operativna akcija Incitat, uhapšene 4 osobe. To je prvi predmet koje je tužilaštvo pokrenulo s ciljem zaštite državne imovine u Bosni i Hercegovini. Pominjete primjer Jahorine, nepoštivanje odluka Ustavnog suda od strane entiteta RS. Šta je rješenje? Rješenje je jednostavno ono što je i na početku trebalo da se uradi, a to je da se donese zakon na državnom nivou, zakon o državnoj imovini, kako to nalaže i Ustav Bosne i Hercegovine. I svako odlaganje u stvari je posljedica za sve građane Bosne i Hercegovine. Svi trebaju tu državnu imovinu i lokalne zajednice i viši nivoj i ona njima treba biti, da bude na raspolaganje. Ali misliće na da će tužilaštvo skladu, jednako da se odnosi prema imovini? Pa, kao što vidimo ovdje tužilaštvo spora. Mislim da ovdje trebalo, da je tužilaštvo već trebalo da reaguje, jer ovdje nema procesa nekog posebnog dokazivanja. Mi znamo da je nepoštivanje odluka Ustavnog suda krivično djelo. Ja ne znam šta se u stvari ima čekati, šta se ima dokazivati ako imamo jasnu presudu koja jasno reguliše to pitanje. I u odnosu na to isto pitanje, oni apsolutno zanemare sve to i nemamo nikakvu reakciju. Ovdje je trebala biti hitna reakcija tužilaštva i očekujemo da tužilaštvo radi samostalno, nepristrasno, bez obzira ko da je u pitanju i jednako prema svima. I ja ne želim vjerovati da uopšte neće biti reakcije tužilaštva u odnosu na ovu konkretnu situaciju koja apsolutno nije nikakva pravna dilema, već je naprotiv jedna vrlo jasna činjenica koja se ne može pobiti i koja vrlo jasno ukazuje na to da je flagrantno kršen zakon i da je jednostavno izvršeno krivično djelo gdje ne znam kakva se poruka šalje u stvari od strane tužilaštva ako ne bude reakcije.